Novi napad za ekipu Koraća, Mandić. Erak. Erak pokušava blokirano od strane Radunović, bez prekršaja, kaže sudije. Popović u kontri. Sanders nije pogodila za 3 poena, na kraju lopta za ekipu Koraća. Mandić predvodi kontru. Faulirana od strane Hajdana Radunović. Biće prilika da Radivoj Korać dodatno smanji prednost budućnosti. Mandić. Njen treći poen i sa linije penala.
I četvrti njen poen. Radivoj Korać, budućnost 4-7. Sanders predvodi napad Podgoričanki, Radunović, Matović, Popović za tri. Pogađa Jovana Popović, njen sedmi poen, 10-4 za ekipu budućnosti. Mandić sa loptom. Sanders je presekla ovaj pas, dodala do Radunović koja polože loptu za 12-4. Time out za trenera Radivoja Koraća Miloša Pavlovića. Prošlo je 3,5 minuta igre u prvom polufinalu Međunarodne ženske regionalne košarkaške lige koja se igra u Celju. Ekipa budućnosti vodi rezultatom 12-4. 7 poena Jovane Popović, 3 poena Šone Teri, 2 poena Hajdene Radunović za ekipu iz Podgorice. Sva 4 poena za Radivoj Korać postigla je Sanja Mandić. Korać još uvek bez poena iz igre. Sva 4 poena Mandić je postigla sa linije penala. Korać 6 pokušaja bezuspešnih za 2 poena do sada. Podgoričanke za 2 poena 4-5. Mandić organizuje novi napad za beogradski tim. Topuzović. Topuzović vraća do Kapor. Kapor sa Popović u duelu. Nije bila precizna, Radunović najviše u skoku. Novi napad za Podgoričanke. Sanders. Prekršajem je zaustavljena Šanasa Sanders. Nije bilo uspešno u prvom pokušaju playmaker Podgoričanki. Drugi put sigurnija. 13-4 za budućnost. Tačno 6 minuta do isteka prve četvrtine. Vladinka Erak je prethodno napravila svoj prvi prekriš. Kapor sa loptom. Kapor sama do koša. Nije uspela, uhvatila loptu u napadu. Ponovo je bila najviše u skoku. Lopta za Radivoj Korać. Ujedno izmena, Kapor izlazi iz igre. U igri je po prvi put u ovom meču Jovana Jakšić. Mandić ubacuje loptu u igru. Topuzović. Ponovo Mandić. Probaće za dva poena. I pogodak Sanje Mandić. Njen šesti poen, 13-6, vodi budućnost. Radunović, Matović, Popović. Popović povratna do Teri, nije prošao ovaj pas, međutim lopta ponovo za ekipu iz Podgorice. Matović za tri, pogađa Irena Matović. Prvi njeni poeni. Druga trojka za ekipu budućnosti u ovom susretu, 16-6, tačno 5 minuta igre u prvoj četvrtini. Topuzović sa loptom. Lopta prema Brajković, neuspešan pas. Budućnost ima priliku za novi napad. Sanders sa loptom. Radunović, Teri, ponovo Sanders,
Popović. Radunović. Nije bila precizna, ali Popović hvata loptu u napadu I pogađa. Njen deveti poen. Razigrana je Jovana Popović na početku ovog susreta. 18-6. Vodi ekipa budućnosti. Brajković. Mandić. Brajković za dva. Nije bila precizna. Borba za loptu. Popović dodaje do Sanders. Prekršaj Sanje Mandić, kojim je zaustavljena kontra budućnosti. Prvi prekršaj Sanje Mandić, treći timski, Radivoja Koraća u prvoj četvrtini. Tri prekršaja napravile su I košarkašice budućnosti. Popović. Blokirana od strane Topuzović, prilika za kontranapad ekipe Radivoja Koraća, Jakšić. Nije bila precizna na kraju Radunović, hvata loptu, sada Podgoričanke imaju šansu da organizuju brži napad, međutim zaustavljan je taj brzi kontranapad. Popović, lopta do Matović, ponovo za tri poena, ovog puta nije bila precizna, Mandić sa loptom, odlična asistencija do Topuzović, prvi poeni Kristine Topuzović, 18-8. 3 minuta 10 sekundi do isteka prve četvrtine. Matović sa loptom. Popović za 3. Folirana je pri šutu za 3 poena. Biće 3 slobodna bacanja. Prvi prekršaj Jovana Jakšić. Četvrta timska lična greška ekipe Radivoja Korać. Deseti poen Jovane Popović. Jedanaesti njen poen. Tri od tri sa linije penala Jovana Popović, njeni 12 poena, vodi ekipa budućnosti 21-8, 2.55 do kraja prve četvrtine. Korać u napadu, Jakšić, Mandić za 3, pogodak Sanje Mandić, prva trojka za ekipu Radivoja Koraća, 9. poen Sanje Mandić, 21-11. Popović sa loptom, Matović za 2 poena, nije bila precizna, Jakšić uzima ovu loptu, prilika za Korać da organizuje novi napad. Prekršaj Jovane Popović. Folirana je Jovana Jakšić. Prvi prekršaj Jovane Popović. Nije uspela kombinacija košarkašica Koraća. Pomalo brzo plet napad. Radunović. Nije bio prekršale. Mandica lopta. Pogrešno dodavanje prema Erak. Popović. Prekršaj dosuđen Ivani Brajković. Dva slobodne bacanja za Jovanu Popović koja je do sada postigla 12 poena. Prvi prekršaj Ivane Brajković I peti timski. A Popović I dalje nastavlja sa preciznim šutovima sa linije penala, njen 13. poen.
I njen 14. poen. 5 od 5 sa linije slobodnih bacanja. 23 prema 11 vodi ekipa budućnosti. Izmena u ekipi Radivoja Koraća. Tamara Kapor ponovo u igri. Van igre Sanja Mandić. Brajković. Topuzović. Nije uspelo dodavanje ka Erak. Sanders sa loptom. Sanders teri najviše u skoku. Biće ovo novi napad za košarkašice budućnosti. Matović nije pogodilo za tri poena. Erak najviše u skoku. Lopta za ekipu Radivoja Korać. Biće prva izmena u ekipi budućnosti na ovoj utakmici. Iz igre izlazi igrač sa brojem 3, Šanasa Sanders. U igri je Božica Mujović sa brojem 11. Topuzović. Jakšić. Topuzović za 2. Pogodak uz zvuk sirene. Četvrti poen Kristine Topuzović, 23-13, 52 sekunde do kraja prve četvrtine. Popović sa loptom. Za 2. I novi poen Jovane Popović. Njen 16. poen, 25 prema 13 vodi budućnost. 33 sekunde do kraja četvrtine. Lopta za ekipu Radivoja Koraća. Erak. Topuzović. Prilično agresivna odbrana budućnosti izbunjuje Beograđanke. Popović seče loptu. Prekombinovali su Popović i Matović. Mogle su jednostavnije da reše situaciju 2 na 1. Lopta za Radivoj Korać. 13 sekundi do kraja prve četvrtine. Jakšić. Jakšić, 6 sekundi do kraja. Prekršajem je zaustavljen od strane Mujović. Biće dva slobodna bacanja, 5 sekundi pre kraja prve četvrtine. Jovana Jakšić. Nije sigurna u prvom pokušaju. Uspešna u drugom. Njen prvi poen na ovom meču. Treća igračica Koraća koja se upisala u listu strelaca, 25-14. Stančić u igri umesto Topuzović kod Beograđanki. A Popović za tri poena nije bila precizna. Završena je prva četvrtina. Ekipa budućnosti vodi rezultatom 25-14. 16 poena Jovane Popović za ekipu iz Podgorice, po 3 poena Irena Matović i Šona Teri. Na drugoj strani Sanja Mandić 9 poena, Kristina Topuzović 4 poena.